Voli dobiti nešto, Ciro. Ali nemam. Sada shvaćam da je sreća relativan pojam i krajnje subjektivan osjećaj. Svatko u svom svemiru čuva spektar onoga što posjeduje i žali. Žali za onim što mu je potrebno da upotpuni kolaž svoga postojanja. No ponekad, kao i u beskonačnom svemiru kojeg svi dijelimo, sile i zakoni izgube ravnotežu, te se potreba za onim što nedostaje toliko protegne da stvori veliku sjenu nad onim što posjedujemo. A posjedujemo samo ono što nosimo u sebi. Ljubav, mir, radost i kolekciju uspomena koje nam život daruje. I tada trebamo pogledati oko sebe. U život svojih bližnji i njihov svemir. I tek onda shvatimo da nitko zapravo nema sve. I tada trebamo biti zahvalni za svaki novi dan i svaki novi svemir, jer jedino što je potrebno za razbijanje velike sjene nezahvalnosti i potrebe je zapravo zahvalnost.